Ponovo se nalazimo u studiju Evropskog parlamenta u Briselu. Ovog puta sa nama švedski zastupnik, ali naše gore list, gospodin Jasenko Selimović. Gospodine Selimoviću, hvala vam što ste ovdje. Moj švedski je, nažalost, jako loš, pa nećemo moći razgovarati na švedskom. Nadam se da vam neće biti problem razgovarati na našem jeziku. Naravno. Ono što vas rijetko ko pita, ja mislim, ili barem ja nisam uspio nigdje naći više informacije o tome, otkud jedan Bosanac i Hercegovac kao predstavnik Švedske ovdje u Evropskom parlamentu? Pa ja sam radio u švedskoj politici već 10 godina i skoro je 11. godina. Sam se bavio time raznim funkcijama. Bio sam u partiji, bio sam u vladi švedskoj. Radio sam kao državni sekretar vlade prije i sad evo kao parlamentarac ovdje. Tako da je to je jedan dio moje karijere. A rođen sam u Sarajevu. Ja sam rođen dole i doživio sam rat do rata i u pola rata sam otišao u Švedsku. Tad mi je majka bila već dobila jedan metastazu kancera, zato sam otišao gore da budem sa njom. Da budem sa svojim dragim kad im je teško. Jel? Ali time sam se bavio dosta. Prvo pozorištem i teatrom, a onda politikom u Švedskoj. Vi imate jedan vrlo proaktivan stav kada je u pitanju Bosne i Hercegovine u Europskom parlamentu, pa smo vidjeli čak i neke optužbe koje se pojavljuju u našim medijima, da ste između ostalog i bošnjački predstavnik u Evropskom parlamentu. Pa dobro. Pa ljudi svašta kažu. Ne? Ovo je politika u kojoj su neke ljudi bacaju neke optužbe da bi ocrnili sliku nekih ljudi. Na to se ne treba obazirati. To se čini, vidio sam razne, ne samo ove sada zadnje, nego sam vidio i razne druge. To čini ljudi koji pravi sebi izborne kampanje, stvarajući neku medijsku frku, stvarajući neku potrebu da se vide svuda, praveći svoje neke izborne kampanje. Ja neću da budem dio tih izbornih kampanja. Ja sam ovdje švedski zastupnik, radim što to treba da radim. Radim jako puno i za Balkan, radim, time se bavim, to su mi pitanja koje se bavim. Između ostalog što su moji glasači, Bosanci koji su došli u Švedsku. Ali ne samo Bosanci, nego radim za cijeli region, radim za cijeli neki taj balkanski region sa idejom da se taj region što prije dođe u Evropsku, integriše u Evropsku uniju. To podrazumijeva naravno da se dole reforme naprave koje su neophodne i da se Evropska unija uradi to što je njen dio. I time se bavim, to mi je izborna politika, time sam išao na izbore, zato su me ljudi izabrali. I Šveđani i Bosanci koji žive u Švedskoj su me izabrali da to radim, da mi je to posao. I nadam se da to ostvarujem kako treba. Šta ćemo sa Bosnom i Hercegovinom? Pa sa cijelim tim regionom treba, naravno da nema ni jednog drugog rješenja, nego dolazak u Evropsku uniju. To je jedini mogući neko trajno rješenje, trajnog mira i prosperiteta na balkanskom prostoru. Nema ni jednog drugog rješenja. Te neke etničke podjele između raznih komplikacije, te neke etničke tenzije se ne mogu nikako drugačije smanjiti nego uvođenjem tog balkanskog prostora u Evropsku uniju. To sa druge strane podrazumijeva isto tako da se reforme neophodne da se bude dio Evropske unije sprovedu u tim zemljama Balkana. A taj tempo kojim se sprovedu je nekad loš, nije dovoljan, treba da se ubrza i zato sam uvijek govorio da treba da se to napravi brže jer je to nadnacionalni interes. To nije interes jednog naroda, to nije interes jedne države, to je nadnacionalni interes, ne samo državni, nego i regionalni. U međuvremenu vidimo da se u Bosni i Hercegovini dosta toga odvija upravo oko nacionalnog interesa. Sad smo čuli da će i formiranje vlasti, barem na federalnom nivou, biti barem na neko vrijeme odgođeno iz različitih razloga. Vjerujem da ste upoznati s tim. Kako vi vidite, ne samo evropski put Bosne i Hercegovine, gdje vidite Bosnu i Hercegovinu u 2019. godini, u ovoj novoj godini ispred nas? Mislim da što je najvažnije da se desi je prvo da se napravi sve što treba da se ispune uslove koje Evropska unija stavlja pred nas. Dakle, sve te zemlje dole Balkana su dobili neke uslove i ti uslovi moraju da se ispune.
ili su oni ispunjavanje upitnika, ili su oni provođenje reformi, ili su osnivanje tih zajedničkih komiteta koji je sad ovde u slučaju Bosne i Hercegovine, da se osnuje zajednički komitet između ovog parlamenta i bosanskog parlamenta, bosansko-hercegovačkog parlamenta, i da se usvoji taj neki statut rada. To mora da se uradi. Jer ako hoćemo da se pridružimo Evropskoj uniji, ako ti neki prostori hoće da uđu ovdje, onda moraju da ispune uslove koji se pred njih stavljaju. I čini mi se da je ta neka ideja neispunjavanja tih uslova ili ispunjavanja ih nekim jako lošim, sporim tokom, samo nama šteti. Šteti svakom to narodu, šteti tim građanima Bosne i Hercegovine, građanima balkanskih država, šteti građanima Makedonije, Srbije, Crne Gore. I čini mi se da ta neka ideja da ovo se mora, da se pravi od Evropske unije interna politika, samo škodi građanima tih država. Dakle, reforme što prije, ispunjavanje uslova što prije i ulazak, približavanje, integracija u Evropsku uniju što prije. Čuli smo i da je gospodin Kristijan Dan Preda odgodio izglasavanje svog izveštaja o Bosni i Hercegovini, između ostalog rekavši da u Bosni i Hercegovini traži sagovornike kada su u pitanju političari. Postoje li sagovornici u BiH? Pa imaju, ali mislim da je gospodin, imaju sagovornice, ali mislim da je gospodin Preda u pravu. I mislim, ja ga jako podržavam u tome, stavljajući neki uslov pred bosansko-hercegovačke političare, da se kaže, slušajte, ako hoćete da se pridružite ovom klubu, onda morate da usvojite te neke statute koji ovaj klub ima. Evropska unija ima iste načine, skoro iste, način pregovaranja sa svim zemljama i unutar unije i sa zemljama koje su izvan. Sad je Bosna i Hercegovina tražila da se to promeni. Kao mi smo, Bosna i Hercegovina je toliko specifična da se to mora da se promeni. Ma nije specifična. Šta je specifična? Mi ovdje imamo Belgiju koja je isto tako komplikovana kao Bosna i Hercegovina. Mi stalno pregovaramo sa Švicarskom, koja je isto tako, ako ne i više komplikovana nego Bosna i Hercegovina. Njima to odgovara. Oni su mogli da prihvate te uslove. Oni su mogli da prihvate taj statut rada. Zašto to ne može Bosna i Hercegovina da prihvati? Zato što se od toga pravi interna politika. I dok se to ne uradi, neće biti nikog i ovde pregovora. I u tom smislu je gospodin Preda u pravu kad kaže ja tražim nekoga ko će samo pričati, a ne samo neformalno, ne samo na nekim neformalnim sastancima. Ja tražim jednog formalnog partnera koji će raditi po nekom statutu rada koji smo mi usvojili i dakle time napraviti neke stvari koje su neophodne da se naprave. Ja to podržavam 100% i čini mi se da ti neki političari u Bosni i Hercegovini moraju to da izglasaju. Pa 3 godine čekamo to. Zemlja koja hoće da se pridruži Evropskoj uniji 3 godine ne može da uslovi, da usvoji uslove rada kako da se pridruži Evropskoj uniji. Pa ne može tako, ljudi. Pa ne može tako. A vidjeli smo da opet s druge strane neka saradnja između Evropske unije i Bosne i Hercegovine, barem vlasti Bosne i Hercegovine, može da funkcioniše koliko toliko, barem evo kada su u pitanju izbjeglice i migranti. Vi ste također jako aktivni po tom pitanju. Kakav je vaš stav, kakva je u stvari vaša prognoza kada su u pitanju svi migranti, to jest izbjeglice i migranti i tako dalje, koji se nalaze na granici između Bosne i Hercegovine i uslovno rečeno Evropske unije? Pa znate šta je, kad je Evropska unija zatvorila svoje granice, onda su ti problemi kad su razne zemlje zatvorile sve granice, onda se pred svakom tom granicom nagomalili razni izbjeglice ili migranti koji su htjeli da idu u te zemlje. I taj se problem prenosio od jedne zemlje do druge, kao neki domino efekat, se prenosio, sad je došao na granice Evropske unije. Sad je došao na granicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, gdje ima jako veliki broj imigranata, koja Bosna i Hercegovina ne može da pomogne na način na koji ti ljudi treba da budu pomognuti. I jako mi je drago što je Evropska komisija i parlament odavde uspjeli da pomognu da napravi jedan paket pomoći, da se napravi to nešto što se može da se pomogne Bosni i Hercegovini. Jer ta neka situacija nije ista kad vi napravite granicu između Njemačke i Danske, pa ljudi ostanu u Njemačkoj koji su htjeli da idu za Švedsku. Jer Njemačka ima uslove da tim ljudima pomognu.
Jeste, jako ih je puno u Njemačkoj, ali Njemačka je jedna bogata zemlja. Francuska, Danska, Švedska i tako dalje. Su zemlje koje imaju mogućnosti da tim izbjeglicama pomognu, da imaju kako tako dostojni neki boravak u tom zemljama, da imaju neku, da ne spavaju na ulicama, da ne budu, da ne imaju te neke drastične probleme koje smo vidjeli. Bosna i Hercegovina i ostale zemlje koje su izvan Evropske unije nemaju te uslove ili su im ti uslovi puno smanjeni. Tako da im treba veća pomoć da bi se to neko stanje olakšalo. Vidjeli smo drastične slike. U Bosni i Hercegovini sam vidio slike ljudi koji stvarno spavaju na ulicama, a temperature su bile ispod nule. Vidjeli smo jako neke prekršaje hrvatske policije koja se prima ponašala na način na koji se ne smije ponašati. I ima, zemlje imaju pravo da zatvore svoje granice, ali, to nije problem. Ali kad zatvorite granicu, onda morate da se ponašate prema tim ljudima ipak na jedan humanitaran način. Čuli smo i od hrvatske policije da ipak bilo sve po zakonu, iako postoji videomaterijali i ostali dokazi koji ukazuju na suprotno. Jeste, ima. To mora da se istraži i čini mi se, tražili smo odavde da se to napravi neko istraga toga, da li je prekršena ljudska prava i da se to istraži i da se, ako se to desilo, da se odgovorni kazne, naravno. I čini mi se da će to da se desi. Ali to je jedno pitanje koje treba da se proširi na veću jednu raspravu. Dakle, rasprava kako da se ponašamo prema izbjeglicama koji još uvijek dolaze. Ti ljudi dolaze i mora im se na neki način pomoći. I te zemlje koje nemaju uslove da im pomognu kako treba, moraju da dobiju pomoć, da se na neki način ponašamo humanitarno i humano prema tim ljudima koji traže neku pomoć. To se mora uraditi. Na kraju krajeva i vi ste bili izbjeglica i ja sam isto bio izbjeglica. Da obojica smo poprilično svjesni koliko je bitna upravo ta sistematska i sistemska pomoć. Jest. I čini mi se da mi smo napravili jedan paket odavde iz Evropske unije, smo napravili jedan paket koji se radi pomoć Bosni i Hercegovini oko toga. I to je dobro što je napravljeno. Vidjet ćemo da li je to dovoljno, da li treba više da se uradi, da li to treba korigovati s vremenom. Ali ima neke stvari koje se dešavaju da se pomogne u toj nekoj drastičnoj situaciji u kojoj se ti ljudi našli. Malo ćemo proširiti priču na evropske okolnosti. 2019. je godina izbora. Kako vi vidite, kako će se to odviti, mislim, u narednom periodu? Šta se dešava sa ovim porastom, naglim porastom, recimo, ultradesnice u čitavoj Evropi praktično? Pa, znate šta je? To je vrlo zabrinjavajuća pojava koja se dešava u skoro svim zemljama Evrope. Mi imamo u Švedskoj tu neku situaciju koja je vrlo kritična. Imamo jednu partiju koja u stvari je skoro sad ima 20% od glasača na izborima su dobili skoro 20%, 17%. I to je vrlo zabrinjavajuća situacija koju imamo i u Švedskoj, i u Danskoj, i u Holandiji, i u Njemačkoj, i u Španiji. Svuda se počinju da se javljaju. Na sjeveru Evrope su to obično desni ekstremisti. Na jugu Evrope imaju i desni i lijevi ekstremisti. Jel? I problematične su to stvari. Najbolji način da spriječimo njihov porast, da spriječimo to neki dolazak tih ekstremista, je da mi u Evropskoj uniji pokažemo da mi možemo svoje probleme da sredimo sami, da imamo snagu i sposobnost da možemo to da uradimo, da možemo da kontrolišemo situaciju na taj način da se naši građani osjećaju sigurnim i da se ta neka sigurnost i prosperitet smiruje ljude. Jer ti neki ekstremisti su stvari rezultat neke uznemirenosti. Ljudi su zabrinuti za globalizaciju, za rezultate jednog, za svoj posao, za kako će biti za djecu. I onda kad počinje ta neki, da se smanjuje neke šanse moje životne, onda svi ljudi počinju da gledaju, kako je meni i mojoj porodici najbolje da ja svoje držim u nekom krugu koji je zaštićen, baš me briga kako je drugima. Mi treba da napravimo obrnuto. Treba da pokažemo da naši političari imaju sposobnost da ostvare neke dobre uslove za sve ljude koji su ovdje. I time da raširimo neku manje više sigurnost
koja će stvoriti da se ljudi ne glasaju za te ekstremiste. To isto znači i za zemlje Balkana. Apsolutno. Da se smiri situacija, da se pokaže ta neka vlada kad se formira, razni oblist, razni nivoji vlasti, jel, treba da se formiraju. I ti nivoji treba da pokažu svoju sposobnost da sprovedu te reforme, da sarađuju sa Evropskom unijom, da budu partner njima, da rade zajednički, da rade na prosperitetu građana, da rade na tome šta se može uraditi da za bolji razvoj tih zemalja i time da smanjuju uticaj svojih ekstremista, svojih ekstremnih nacionalista i tako dalje. Dakle, tu je jedna poenta, da se pokaže da vlada i političari imaju situaciju pod kontrolom. To nije pokazano do sada i, nažalost, rezultiralo je u porastu tih nekih ekstremizama na jednoj i na drugoj strani. Čuli smo i priče o stranom uticaju Bosne i Hercegovine. S jedne strane imamo tu priču o uticaju Turske, s druge strane o uticaju Rusije. Zbog čega bi Bosna i Hercegovina mogla biti tako interesantna tim državama? Pa, cijeli taj Balkan i Bosna i Hercegovina su na razmeđu raznih svjetova, jel? Tu je bila i stara granica istočnog zapadnog rimskog carstva i tu ima Rusija, se proteže svoje pipke dotamo, jel, negdje tamo idu. I to treba spriječiti, naravno, jer u interesu Evropske unije je da ima sigurnost na svojim granicama. Ako mi imamo jednu agresivnu Rusiju, koju smo imali zadnjih 20 godina, koja očito ima neke teritorijalne pretenzije i prema Georgiji, i prema Ukrajini, i prema... Jel, stalno su nešto radili, pravili situaciju težom za nas nego što je bila. Dakle, napravili su neke stvari koje su bile prilično zabrinjavajuće. Onda je vrlo važno za Evropsku uniju da ima na svojim granicama sigurnost. Da ima zemlje koje ne potpadaju pod uticaj ni Rusije, ni Turske, ni Saudijske Arabije, ni svih nekih, ne znam ko se još spominje tu, svi se spominju koji će... I to je tačno. Ali pazite, najveći investitor na Balkanu, najveći, bez ikakvih uporedbi, najveći, 10 puta veći nego svi ostali, je Evropska unija. Balkan je dio Evrope i mora da bude dio Evrope. Zbog smanjenja tih nekih tenzija na Balkanu, zbog prosperiteta Balkana, ali i zbog prosperiteta i sigurnosti Evropske unije. Mi imamo jedan zajednički interes. Evropskoj uniji je važno da je Balkan miran i siguran, a Balkan ne može da dobije svoj prosperitet i sigurnost bez Evropske unije. Tako da je taj zajednički interes treba da se napravi, da se od toga stvori i da se sprovede. Često se govori i ponavlja da je Bosna i Hercegovina dio Evrope, da su Bosanci i Hercegovci Evropljani, ali ono što je jedan od najvećih, da kažemo, trendova u proteklim godinama jeste da mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine upravo teže ka odlasku u Evropsku uniju, u Evropu, to jest ka zapadu, u Njemačku, u Švedsku i tako dalje. Šta biste vi poručili mladim ljudima trenutno u Bosni i Hercegovini koji razmišljaju o tome da napuste sve, jer očito je jako teško promijeniti određene stvari, posebno nakon svog ovog vremena, nakon završetka rata u BiH? Pa, znate šta je? To je jedan veliki problem s kojim se sve zemlje Balkana susreću, ali i zemlje unutar Evropske unije. Imamo mi ljude koji iz raznih zemalja Evropske unije se miču prema drugim zemljama i tako dalje. To ima raznih aspekata tog pitanja, ali to što je najvažnije je da jedini način da zaustavite te ljude, da ostanu u svojoj zemlji, je da pokažete da će ta zemlja imati normalan razvoj, prosperitet i sigurnost. Dok se to ne ostvari, ljudi će tražiti neke zumbile zemlje. I izvan Evropske unije će tražiti da uđu u Evropsku uniju, a i unutar Evropske unije će tražiti da se pomaknu na druge zemlje. Mi smo imali iz Grčke jako puno ljudi koje je dolazilo. Mi smo imali jedan veliki talas i sa Islanda, kada se desila kriza na Islandu, koji dolazi u Evropsku uniju, jel? Sve se to dešavalo. Tako da, to su stvari koje se dešavaju kad se zemlje u krizama, ali jedini način da je zaustavite to, a to je vrlo štetno za zemlje, je da stvorite uslove da ti mladi ljudi vide neku svoju perspektivu. Ako ne vide perspektivu u Bosni i Hercegovini, on neće biti tamo.
To je čitava poenta. Znači, te zemlje moraju da svoje uslove, da ti mladi ljudi vide svoj život, svoju perspektivu, svoj posao, obrazovanje i tako dalje, obrazovanje svoje djece u nekoj normalnoj, čini mi se, normalnoj situaciji, da kažu, pa meni će ovdje biti dobro, zato ću ja ostati. I to je jedini način da se to napravi. Da li je to uopšte moguće, jer vidimo da evo, nije prošlo ni 7 dana, praktično stvari jeste 7 dana od nove godine. S jedne strane imamo situaciju u Banja Luci oko pravde za Davida, u Sarajevu pravda za Zrenjanina. Vidimo da je, recimo, jedan izabrani dužnosnik se konstantno proglašava personom non grata u Bosni i Hercegovini u pojedinim zajednicama. Sve su to stvari koje utiču nekako na atmosferu, životnu atmosferu naravno, u Bosni i Hercegovini. Naravno, to su vrlo, vrlo su zabrinjavajuće stvari bile, jer jedna od najvažnijih stvari koja se mora desiti na svim zemljama, u svim zemljama Balkana, a naročito i u Bosni i Hercegovini, je državna vladavina prava, pravna država. I čim se to krši i čim se to i ne ostvaruje na taj način na koji treba da se ostvari, to je vrlo zabrinjavajuće. Tako da je ta situacija vrlo zabrinjavajuća, čak i na neki način je nekih dana, nekoliko dana je bilo drastična. To je s jedne strane tačno. I jedino što treba raditi je praviti i očvršćavati pravnu državu na Balkanu. To je najosnovniji uslov. Jer dok nema pravne države, neće biti ni sigurnosti ljudi, a ni ekonomskog prosperiteta. Jer ljudi neće da dođu da donesu investitori, neće da donesu svoje pare dole, ako ne znaju da postoji pravna država, sudovi koji će to riješiti sporove, dati im pare, sprovesti te neke presude. Ako ja to nemam, znači ja nisam siguran da li ću moje pare koje sam ja danas donio, da budu moje pare za 10 godina. Dakle, neću i donijeti. I time se u stvari onemogućuje i neke stvaranje sigurnosti građana koji se osjećaju, čekaj, policija može da me uhapsi zato što sam mirno protestovao na trgu. To je strašno. A s druge strane su ova ekonomska prosperitet koji se s time ne omogućava, jer kaže, neću da donesem svoje pare, ja imam mnogo prijatelja koji neće da investiraju dole dok ne postoji pravna država. Dakle, bez toga nema nikakvog uslova ni sigurnosti građana, države prava, ni ekonomskog prosperiteta, koji su neophodni tome. Na tome se mora raditi. Da li se može uraditi? Naravno. Naravno. Da li se to može uraditi? Naravno. Pa pogledajte Grčku, pogledajte Island, pogledajte Španiju, Portugal. Na dugoročne ili na kratkoročne staze? Na dugoročne staze, Španija, Portugal, su prije 20 godina, prije nego što se priključili, 30 godina, Evropsku uniju, to su bile diktature. Danas je Španija i Portugal vrlo ozbiljne zemlje, vrlo jake demokracije, stabilne, na svaki način savršene zemlje, na svaki način zemlje s kojima se Španci i Portugalci mogu ponositi. Na kratkoročne staze, pogledajte Island, šta se desilo njima, pogledajte Grčku. Prije 5 godina, prije 7 godina, su te zemlje manje više došle na rub propasti. Manje više. U Grčkoj smo imali situaciju kad su ljudi manje više nisu mogli da izvade pare iz bankomata. Znači, bili se na rubu kolapsa, isto tako u Islandu. 5-7 godina poslije, oba dvije zemlje su normalne. Funkcionišu normalno. Island čak i vraća sad ima i drugi problem, da im je ekonomija ide toliko brzo da imaju probleme sa tim. U Grčkoj su već rekli da su ispunili uslove, da imaju to, sve su sredili, počinju da otplaćuju svoje dugove, idu nazad. Imaju čak i neki prostor da naprave taj neki fantastični dogovor sa Sjevernom Makedonijom, da o imenu te republike ili države, da to naprave. To su fantastični razvoji. I to znači i na duge staze i na kratke staze se može promijeniti situacija. Skeptici s druge strane i kritičari će vam reći da Bosna i Hercegovina nije ni Španija, nije ni Island. E sad, imamo li mi pravo biti toliki skeptici i konstantno govoriti da je u pitanju jedno disfunkcionalno društvo? Pa svi su to govorili u Grčkoj. Pa u Grčkoj sad funkcioniše. Svi su to govorili kad je kriza drmala baltičke zemlje. Svi su govorili, ovo, to su baltičke zemlje. Znači, oni su bili pod Rusima. Neće oni uspjeti. Baltičke zemlje danas su fenomenalne. Grčka sad
se oporavlja jednim fenomenalnim tokom. Island se oporavlja. Dakle, možda nismo Islanđani, ali nismo baš daleko od Grka. Pa nismo. Pa, zašto da se to ne može napraviti? Ta neka ideja da se to ne može napraviti je... To je meni čudno, ta neki defatizam, pesimizam u tim zemljama i ta neka žela da se sve napravi sutra. Ako ne može sutra sve da se popravi, onda nećemo to popraviti. Pa ne može sutra, pa nisu ni Šveđani napravili svoju zemlju za jedan dan. Ni Rim se nije pravio za jedan dan. Jel? Se pravi postupno, korak za korakom, osvaja se reforma za reformom, ali se radi na tome. Sprovode se reforme. Mi imamo ovdje situaciju o kojoj smo pričali, se formiranje tog komiteta zajedničkog između ovog parlamenta i bosansko-hercegovačkog parlamenta kasni 3 godine. Pa znate, meni treba neko da mi objasni zašto 3 godine ne može da se usvoji taj statut rada. E tu je problem što se ne radi na tome. Nekad se na tome ne radi. A kad se ne radi, onda se sigurno neće desiti. To nema šanse da se desi. Nego kad se radi, kao što su Grci radili, kao što su Baltičke zemlje, kao što su Islanđani ili Španci i Portugalci na drugim stranu, onda se tu nešto desi. Ili kako kaže onaj vic, ako hoćete da dobijete na lutriji, onda uplatite. Pa jest, tačno tako. Nekako, pa tačno tako. Se svodi na to. Za kraj da vas pitam još samo, hoćemo li u narednom mandatu imati predstavnika, imati Bosanca i Hercegovca u Evropskom parlamentu? Ili Bosanku i Hercegovku? Ja ne kandidiram za sljedeći parlament, ali vidjet ćemo da li će neko biti. Ja se nadam da će biti neko. Ja se stvarno nadam, jer ta neka reprezentacija ljudi koji dolaze iz raznih zemalja, da li su iz korijenom odozdo kao ja, pa predstavljaju neku drugu državu, ili su iz tih država pa se brinu za Balkan, je jako važno. To je jako važno da neko ili sa bosanskim, makedonskim, srpskim, crnogorskim korijenima iz zemalja Evrope dođe ovdje, ili da imaju, postoje ljudi iz Njemačke, iz Francuske, iz Švedske, koji se bave pitanjima Balkana. Jer bez ljudi koji reprezentuju neke interese da se Balkan integrira u Evropsku uniju i da se Evropska unija napravi sve što može da se te reforme neophodne za priključenje na urade, to se neće desiti. Treba političara ovdje kojima to pitanje je na agendi, koji idu na izbore sa tim da kažu ja ću se boriti da Balkan bude dio Evrope. Da li su odozdo korenom ili su iz zemalja, nije važno. Važno je samo da se bore za to. Jer ako se to pitanje ne stoji na dnevnom redu, ništa se neće desiti. Jasno. Gospodine Selimoviću, hvala vam najljepše na odvojenom vremenu i na razgovor za BHRT. Puno hvala. Prijatno.